Ponovo smo zajedno. Govorimo o djelima srca. Pred nama je lijepa tema koja je zapravo jedan poseban ibadet. El muhasebe, odnosno svođenje računa sa sobom. Kaže Allah uzvišeni: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Ljudima se bliži čas polaganja računa, a oni bezbrižni, ne mari za to. Omer radijallahu anhu je rekao: svodite račun sami sa sobom prije nego što budete pozvani na svođenje računa. Vagajte svoja djela prije nego što vam budu vagana. Sutra će vam obračun biti lakši ako danas budete sami sa sobom svodili račun. Pripremite se za veliko izlaganje na dan kada ćete i vi i vaša djela biti izloženi. Toga dana ništa vam neće biti skriveno. Kaže Allah uzvišeni: وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ. Zaustavite ih, oni će biti pitani. Da li si sebi nekada postavljao pitanja šta će biti s tobom u kaburu? Šta ćeš reći melekima kada te budu ispitivali? Kako ćeš se osjećati kada staneš pred svog gospodara? Šta će biti s tobom ako ti se on ne smiluje? Kazuje Buheim el-Ađeli: sa nama je u karavani putovao jedan mladić iz pustinskog mjesta Benu Murre. Stalno je bio uplakan, pa smo ga zbog toga korili. Govorili smo mu: imaj malo samilosti prema sebi. A on nam je rekao: najmanje što mogu učiniti za ovu svoju dušu je da plačim zbog onoga što je očekuje. Kada smo to čuli, svi smo počeli plakati. A ta kazuje: poslije smrti halife Omara ibn Abdulaziza, posjetio sam njegovu suprugu Fatimu, kćerku prethodnog halife Abdulmelika. Pa sam joj rekao: kćeri Abdulmelikova, kaži mi kakav je bio Omer, vladar pravovjerni. Ona mi reče: reći ću ti, a da je on živ, to ti nikada ne bi rekla. U potpunosti se stavio u službu ljudi. Počitav dan je bio sa njima i rješavao njihove probleme. Jedne noći, poslije jacije namaza, došao je kući. Upalio svijeću koju je kupio svojim novcem. Klanjao dva rekjata noćnog namaza, a zatim sjeo, naslonio glavu na svoju ruku i sve do zore jecao. Suze su mu natapale bradu. U zoru je zapostio. Prišla sam mu i rekla: vladaru pravovjerni, šta ti je? Molim te, reci mi. On mi je rekao: ostavi me, Fatima. Ja sam ga ponovo zamolila: reci mi, molim te. Reci mi da i ja uzmem pouku. A on mi reče:
Fatima. Upratio sam breme čitavog islamskog ummeta na svoja pleća. Biću pitan za sve ljude u ovoj državi. Sjetim se nesreće izgubljenog, teškoće siromašnog i roba na kraj ove države, a znam da će me Allah za svakog od njih pitati. A svog poslanika će kao svjedoka protiv mene dovesti. Bojim se da neću imati opravdanje pred Allahom i poslanikom. I toliko me strah obuzme da ne mogu kontrolisati ove suze i ovo srce ispunjeno strahom. Sada sam ti rekao, pa i ti uzmi pouku. Ako je Omer ibn Abdulaziz, koji je za samo 2 godine vladavine zaveo takvo blagostanje u zemlji da se nije imao kome zekat podijeliti, ako je toliko strahovao i toliko sebe preispitivao, zar nije vrijeme da i ja i ti počnemo svoditi račun sa sobom? Počni s farzovima. Obavljaš li ih na vrijeme, temeljito, ispravno i isključivo u ime Allaha? Ako u njima ima manjkavosti, nastoj da taj nedostatak otkloniš. Zatim počni brojati i provjeravati svoje grijehe. Zapitaj se, poštuješ li granice koje je uspostavio tvoj stvoritelj? Zastaješ li na granici između halala i harama? Jesi li spreman radi Allaha ostaviti ogovaranje, laž, konzumiranje alkohola, kidanje rodbinskih veza i druge grijehe? Pokaj se, traži oprosta i čini dobra djela koja brišu te grijehe. Zatim svoj nefs pozovi na odgovornost zbog nemara u kome se nalaziš. Odagnaj taj nemar ibadetima, učenjem Kur'ana, jutarnjim i večernjim zikrovima i u tome istraj. Zatim počni kontrolisati svoje organe, jezik, noge, ruke, pogled, sluh. Pitaj se da li je Allah zadovoljan s onim što govoriš, slušaš, gledaš, jedeš. Da li je zadovoljan s tvojim mirovanjem i tvojim kretanjem? Pozovi sam sebe na sud prije suda na sudnjem danu, jer tamo ćeš biti pitan o svemu što si radio. Kaže tvoj gospodar, inna sema val basara val fuad, kullu ula i kekana anhumes ula. I sluh, i vid, i razum, za sve to će se zaista odgovarati. Preispitaj sam sebe još na ovom svijetu. Pitaj se šta si pripremio za vječnost u koju odlaziš, za život poslije smrti i imaš li dovoljno poputnine za put do ahireta. Ahmed ibn Harbi je rekao, čudno je kako bezbrižno može spavati onaj iznad koga se džennet ukrašava i ispod koga se džehennem rasplamsava. Hajde da na tren zamislim sebe u prvoj ahiretskoj stanici. Razmišljajmo ovako. Smrt nije nešto što se dešava samo drugima. Uskoro će se na osmrtnici naći i moje ime. Ona samo što nije ispisana. Smrt nam se čini dalekom, a ona je tako blizu. I kada meni dođe, moje tijelo će odložiti u zemlju da ne smeta drugima. Muslimani će obaviti svoju dužnost. Skinut će moju odjeću, ogasoliti me, zamotati u ćefine, klanjati mi dženazu, iznijeti me i odnijeti u moju novu kuću. Mojih knjiga, auta, ključeva, odjeće, obuće i drugih stvari lahko će se riješiti. Dunjaluk zbog toga neće žaliti i život neće stati. Moj posao će preuzeti drugi i metak podijeliti nasljednici,
a ja ću za taj imetak biti pitan. Prvo ću ostati bez svog imena, govorići, primaknite tog mejta i neće spomenuti moje ime. Tada mi od pomoći neće biti ni porijeklo, ni porodica, ni pozicija u društvu, niti to što sam bio poznat. Poznanici će reći, šteta. Prijatelji će žaliti nekoliko sati ili dana, a onda će sve zaboraviti, smijati se i nastaviti živjeti. Porodica će žaliti sedmicu, dvije, mjesec, dana, dva mjeseca, možda i godinu. Potom će svoju žalost odložiti u arhivu sjećanja. I tu je kraj dionice mog dunjaluškog puta i početak jedne stvarne priče čiji naslov je Ahiret. Tada neće biti moje ljepote, mog imetka, zdravlja, djece, kuće, bračnog druga i prijatelja. Ostaću sam. Uz mene će biti samo moja djela. Svatam šta sam propustio. Allahu moj, ovo je tako stvarno. Ovo je vječnost iz koje nema povratka. Dočekuju me Munkir i Nekir, o kojima sam mnogo slušao i čitao. Znam šta će me pitati, ali sam u strahu. Malo sam poput Nine pripremio za ovaj dugi put. Najradije bih da se vratim na dunjaluk, da uradim koje je dobro djelo, ali znam da povratka nema. Ovdje ostajem dugo, dugo, a sutra ću pred Allaha. Kako ću pred njega stati? Šta ću mu reći? Šta me čeka na kraju puta? Džennet ili džehennem? To vrijeme dolazi i ja o tome moram da razmišljam. Vrijeme je da pripremim odgovore na ova pitanja. Sinoć nisam bio spreman za susret s Allahom, a on mi je jutros vratio dušu i dao još jednu priliku da se popravim. Tokom nekoliko proteklih decenija nisam bio spreman, a ni sada nisam spreman. Ali još uvijek sam živ, a i vi koji me slušate. Shvatimo ovo ozbiljno i od sada svaki dan postavljajmo sebi ovakva pitanja. Pozivajmo sami sebe na obračun. Svodimo račun sami sa sobom. To je ibadet svakog zdravog srca. I na taj ibadet potiču mnogi kuranski ajeti. Brojimo svoja loša djela kao što prebrojavamo dobra. Prespavanje se pitajmo šta smo tog dana uradili. Pa ako je to dobro, nastavimo tako raditi. A ako su naša djela loša, prestanimo griješiti i počnimo činiti dobra djela. Allah uzvičeni u svojoj posljednjoj knjizi, Kur'anu, na 8 mjesta kaže Allahu sari'ul hisab, Allah brzo račun sviđa. Zar ti je, brat, sestro, svejedno to što ti Allah jednu te istu poruku šalje toliko puta, on to govori tebi, meni, on se nama obraća. Nadamo se da ćemo od danas svaki dan svoditi račun sa sobom. Allaha molim da nam u tome pomogne. Vraćamo se nakon kratke stanke govoru o svođenju računa sa sobom. Poštovani gledaoci, govorimo o svođenju računa sa sobom. To je jedan poseban ibadet koji nam je naredio naš stvoritelj. On nas u Kur'anu poziva na najljepši mogući način. Ja, ejuhallazina amanu takullah, o vjernici, bojte se Allaha. Val tanzur nefsu ma qaddamat ligad. I neka svaki čovjek pogleda šta je za sutra pripremio. Vattakullah,
i bojte se Allaha. Inna Allaha khabirum bima ta'malun. Allah zaista zna ono što vi radite. U ovom kuranskom ajetu Allah uzvišeni jasno naređuje da pogledamo šta smo pripremili za život posle života, za ahiret. I ne budite kao oni koji su zaboravili Allaha, pa je on učinio da sami sebe zaboravi. To su pravi griješnici. Jasno upozorenje od naših stvoritelja, Allaha uzvišenog. A sada postavimo sebi sudbonosna pitanja. Jesmo li mi spremni za susret sa Allahom? Kada bi ti sada došao melek smrti, jesi li spreman za susret sa njim i za susret sa munkirom i nekirom u kaburu? Vjernik o tom razmišlja. Često ga obuzme strah. Dok uči kuranske ajete koje na to ukazuju, Allah uzvišeni nas poziva i kaže: iz gospodara svoga se bojite i obračuna mučnog plašite se. Naši dobri prethodnici, ashabi, tabiini i oni koji su se na njih ugledali, svodili su račun sa sobom, i to često. Prenosi se da je Ibn Muallim vršio samoobračun kada je navršio 60 godina života, pa je izračunao da to pretvoreno u dane iznosi 21.600 dana. Zaplakao je i rekao: teško meni. Ako u svakom danu budem učinio samo jedan grijeh, to znači da sam učinio 21.600 grijeha. A šta ako sam u svakom danu učinio po 20.000 grijeha? Omer radijallahu anhu je ušao kod Ebu Bekra radijallahu anhu i vidio kako drži sebe za jezik i govori: zašto si danas govorio ono što nisi smio? Mi dobro znamo da je Ebu Bekru radijallahu anhu još za života dženne zagarantovan. Znamo da će mu biti rečeno da uđe na koju hoće džennetsku kapiju u džennet. Znamo da je njegov iman veći od imana čitavog preostalog ummeta. A i pored toga, on sebe kori i sebe poziva na odgovornost zbog onoga što je govorio. Od njega se prenosi da je rekao: poželim da sam stablo voćke s kojeg jedu ljudi i ptice i koje se na kraju posiječe. Omeru radijallahu anhu dolazi čovjek da mu se potuži na nepravdu koja mu je učinjena, a on mu kaže: zar ne vidiš da sam zauzet? Čovjek se udalji tužan, a Omer brzo shvati da je pogriješio, pa krenu za njim i počne mu se izvinjavati. Na večer dođe Omer kući i poslije noćnog namaza počeo sam sebe da kori. Govorio je: teško tebi, sine Hatabov. Bio si niko i ništa, pa te Allah uzdigao. Bio si u zabludi, pa te Allah uputio. Zatim te učinio vladarem pravovjerni, a ti si, kada ti je došao čovjek da se potuži na nepravdu, njemu nepravdu učinio. Šta ćeš, Omere, sutra reći svom gospodaru
kada pred njega staniš. I toliko je to ponavljao da su ga njegovi ukućani sažalijevali. Enes ibn Malik radijallahu anhu je čuo Omera ibn al-Hataba radijallahu anhu kako u svom dvorištu govori sam sebi: Omere, sine Hatabov, vođo pravovjerni, tako mi Allaha, ili ćeš se bojati Allaha ili će te Allah kazniti. Jedne prilike je učio suru At-Tur. Kada je došao do 7. ajeta, o kome se kaže: kazna gospodara tvoga sigurno će se desiti, toliko je plakao da se od toga razbolio. Znao je u kući ostati i po nekoliko dana, vršeći samo obračun i plačući. Kada mu je Ibni Abbas, hvaleći ga, rekao: Allah ti je dao pa si predvodio muslimane i osvojio si mnoge zemlje šireći Allahovu vjeru. Omer mu je rekao: volio bih da se spasim, pa makar prošao bez nagrade i bez kazni. Ali radijallahu anhu je također svodio račun sam sa sobom. On se najviše bojao duge nade i slijedjenja strasti. Govorio je: što se tiče duge nade, ona čovjeka odvraća od razmišljanja o ahiretu, a slijedjenje strasti odvraća i udaljava od istine. Halifa Abdul Melik kaže jednom čovjeku: posavjetuj me. A čovjek reče: kako da govorim, a znam da će me Allah pitati za svaku riječ koju izgovorim, osim za riječ koju izgovorim isključivo u njegovo ime. Halifa zaplaka. Serrar kazuje da mu se supruga Ata es-Sulemija tužila da njen muž Ata mnogo plači, pa sam došao da ga ukorim. A on mi kaže: kako me možeš koriti za ono što ja ne mogu kontrolisati? Sjetim se stanovnika vatre i kazne kojoj će biti izloženi i stavim se u njihov položaj. Pa zar da ne plače duša koja će vatrom biti kažnjavana? Ibrahim Etteim je rekao: zamislio sam sebe u džennetu, kako jedim dženneske plodove, pijem sa dženneskih rijeka, grlim dženneske hurije. Zatim sam zamislio sebe u vatri gdje jedem plodove stabla za kum i pijem gnojnu kapljevinu, hodam u okovima i lancima. Nakon toga rekao sam svojoj duši: o dušo moja, šta želiš od ovoga dvoga? Rekla mi je: želim da se vratim na dunjaluk i činim dobra djela. Rekao sam joj: ti si u onome što želiš, pa radi dobra djela. Hasan al-Basri je rekao: najlakši obračun na sudnjem danu imat će onaj koji je vršio samo obračun na dunjaluku, a najteži obračun će imati onaj ko nije sam sa sobom svodio račun. On će, kada dođe sudnji dan, dobiti knjigu svojih djela i sa onima koji su bili poput njega vikat će: teško nama, kakva je ovo knjiga, ni mali, ni veliki grijeh nije propustila, sve je nabrojala. Jedan pobožan čovjek je postio 17 godina. Jedan put je u dovi molio Allaha za svoju potrebu, a dova mu, po njegovom mišljenju, nije uslišana. Onda se obratio svojoj duši i rekao joj: zbog tebe sam ovako iskušan. Da u tebi ima hajra, moja dova bi bila uslišana. Ali taj trenutak u kome je on korio svoju dušu može biti
neprocjenjivo vrijedan. Prenosi se da su poznatog učenjaka Sufjane Sevrija na samrti posjetili Ebul Ešheb i Hammad ibn Seleme, pa mu je Hammad rekao: "Zar nije došao trenutak da si siguran od onoga od čega si strahovao i da ideš ka onome čemu si se cijeli život nadao?" Rekao je: "Čovječe, zar smatraš da će se ljudi poput mene spasiti od vatri?" "Da, tako mi Allaha," odgovorio je Hammad. Prvi muslimani su sebe znali i kažnjavati zbog propusta koje su pravili. Ko bi od njih propustio jaciju u džematu, cijelu noć je znao provoditi na kijamu. Omer, radijallahu anhu, kada mu je prošla ikindija u džematu, kaznio je sebe tako što je kao sadaku udijelio posjed koji je vrijedio 100.000 dirhima. A njegov sin Abdullah je, ukoliko ne bi klanjao namaz u džematu, kažnjavao sebe tako što bi cijelu noć proveo u ibadetu. Jedan put je zakasnio klanjati akšam, pa je oslobodio dva roba. Iako namasko vrijeme nije bilo isteklo, Ummu Rabija radijallahu anha je sažalijevala svoga sina koji je noću dugo plakao i zoru dočekivao u ibadetu. Pa mu je govorila: "Sine, jesi li to ubio nekoga, pa toliko plačeš?" A on joj kaže: "Jesam, majko." A ona kaže: "Sine, reci majci koga si ubio, pa da tražim od njegove porodice oprosta, jer tako mi Allaha, kada bi oni vidjeli koliko ti plačeš, oni bi ti oprostili." On reče: "Majko, to je moja duša." Tako su naši dobri prethodnici pozivali sebe na odgovornost. Zar nije vrijeme da to uradimo i ja i ti? Da sebe pozovemo na odgovornost, na sud prije onog velikog suda. Molim Allaha da nam u tome pomogne, da i taj ibadet svojim srcima iskreno i često obavljamo.